Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Dnevnik radio televizije Trstenik. Moje ime je Marija Knežević-Aleksić. Na samom početku Dnevnika pregledajmo najvažnije vesti dana. Opštinsko veće opštine Trstenik donelo značajne odluke. Prva petoletka proizvela najveći hidraulički cilindar do sada za belorusku železnicu. Budući ekonomisti na praksi u prvoj petoletki. Osmaci danas polagali završni ispit iz srpskog jezika. Uručena priznanja najboljim učenicima tehničke škole. Spas od tropske temperature veliki broj Trsteničana našao na nedavno otvorenom Trsteničkom bazenu. Fudbaleri Trstenika plasirali se u finale Kupa Istočne Srbije. Narednih dana sunčano sa tropskim temperaturama. Danas je u Trsteniku održana 18. sednica opštinskog veća. Članovi veća su razmatrali i utvrdili veći broj predloga odluka. Opštinsko veće opštine Trstenik na održanoj 18. sednici kojim je predsjedavao Miroslav Aleksić, predsjednik opštine, usvojilo je predlog odluke o merama zaštite od buke na teritoriji opštine, nacrt odluke o naknadi za uređenje građevinskog zemljišta i predlog odluke o sprovođenju popisa nepokretnosti u javnoj svojini na teritoriji opštine i njenog upisa u katastar svojine. Usvojeni su i predlozi odluke o dugoročnom zaduživanju opštine za investicione projekte i o kratkoročnom zaduživanju za potrebe tekuće likvidnosti. Razmatran je i usvojen predlog rebalansa finansijskog plana javnokomunalnog preduzeća Energetika i izveštaj direktora Borisa Vukmirovića po zaključku sa prethodne sednice veća, kada je razmatran izveštaj opštinske ekološke inspekcije o postupku tretmana otpadnih ulja i skladištenja uljne emuzije u rezervarima toplane po ugovoru sa firmom Eko Karika. Zaključeno je da Energetika pripremi za narednu sednicu izveštaj analizu poslovanja sa firmom Eko Karika kako bi veće moglo u ime osnivača opštine Trstenik da se izjasni u vezi dalje poslovne saradnje između ova dva preduzeća. Veće je razmatralo i izveštaj o trenutnom stanju protivgradne zaštite na teritoriji opštine Trstenik. U funkciji je 19 protivgradnih stanica, da su sve poseduju 3 do 5, odnosno 3,5 rakete po jednom mestu, da je stanje stabilno i da tu za sada nema nikakvih problema. U petak ćemo imati zvaničnu ponudu i profakturu koju ćemo uplatiti za nabavku dodatnog broja raketa, tako da je stanje u ovom sistemu zaista stabilno. Opštinsko veće je usvojilo predlog izmene programa rada Narodnog univerziteta, također usvojilo proceduru za uključivanje opštinske komisije za rodnu ravnopravnost u procesu odlučivanja, doneli odluku o dodeli kupljenog minibusa Sportskom savezu opštine Trstenik za potrebe prevoza sportista i drugih korisnika, a također usvojilo je i predlog odluke o razrešenju i o imenovanju vršilaca dužnosti direktora za 4 javna preduzeća opštine Trstenik. U fabrici PPT cilindri u toku je izrada velikog hidrauličnog cilindra težine 5,5 tona. U očekivanju privatizacije u fabrici PPT cilindri ovih dana radi se punom parom. U pitanju su izvozni poslovi, a jedan od proizvoda koji zavređuje pažnju je veliki hidraulični cilindar koji se montira i priprema za isporuku za potrebe železara Belorusije. Ovaj proizvod pored koga stojimo namenjen je beloruskom tržištu za potrebe železara. Njegove karakteristike su nosivost 500 tona, radni pritisak 350 bara, on je ukupno težak oko 5,5 tona, dužina ugradna mu je oko 5 metara. Ovaj uređaj se koristi u proizvodnji čelika, u železarama za obradu koksa i pomera usmerivače dotoka koksa prema mlinovima. Vi ste uradili veliki broj ovakvih cilindara, ali svaki je sa specifičnim zahtevom kupaca. Pa svaki cilindar ima svoje specifičnosti, kako zahteve, tako i potrebe da oko izrade. Či konkretno ovaj cilindar radi u veoma agresivnoj sredini, što podrazumeva udarce oštrih materijala kao što je kamen ili ugalj, koji velikom brzinom odnose spoljnu površinu, tako da ovde su zahtevi za indukcionim kaljenjem i hromiranjem u kompletne površine klipnjače,
što je bio veliki izazov za izradu na domaćem terenu, da kažem. Prva petoletka i fabrika PPT cilindri spadaju u mali broj metalskih fabrika koje posjeduju mašine i kadar za izradu velikih hidrauličkih cilindara. U izradi ovog uređaja, osim cilindara, učestvovali su i petoletkine fabrike TMO iz Aptivke. U fabrici PPT cilindri se nadaju da će očekivana privatizacija doprineti proširenju proizvodnje i osvajanju novih tržišta. Oko 70.000 đaka 8. razreda u Srbiji danas je polagalo prvi deo obaveznog završnog ispita, test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Sutra polažu ispit iz matematike. Ispit je počeo u 10 sati, a ministar prosvete Žarko Obradović izvukao je kombinaciju broj 1. Ove godine je 75% nepoznatih zadataka, dok je 25% delimično poznatih sa izmenjenim sadržajem u odnosu na zbirke. Svaki zadatak nosi po jedan bod. I mada učenici ne mogu da padnu na maloj maturi, potrebno je da imaju što više poena, jer tako povećavaju šansu da upišu željenu školu. Naši maturanti, njih 60-oro, polažu danas završni ispit iz srpskog jezika. Sve je proteklo, što se tiče organizacije, pred sam početak polaganja u najboljem mogućem redu. Dežurni nastavnici su iz Kruševačke opštine, naši su otišli tamo, znači razmenili smo se i za sada sve protiče u najboljem redu. Ove godine čini mi se da su malo pooštreni kriterijumi i što se tiče težine zadataka i što se tiče nekih posebnih pravila. Pa sama težina, bar po priči predmetnih nastavnika, nema mnogo izmena u odnosu na ranije godine, jedino što upravo traže od dece koncentraciju, ono što naša deca nemaju baš u dovoljnoj meri, i prosto su zadaci tako formulisani da tačno oni koji su sastavljali testove otprilike znaju gde dete u brzini i nedovoljnoj koncentraciji može da pogreši. U utorak 18. juna također u 10 sati počinje završni ispit iz matematike. Do kraja nedelja očekuju se preliminarni, a početkom jula i konačni rezultati završnih ispita. Učenici 3. razreda Srednje tehničke škole smera ekonomski tehničar danas su započeli četvorodnevnu praksu u fabrici Prva petoletka. 34 učenika ove škole i njihove nastavnike srdačno je dočekao direktor holding kompanije Prva petoletka Ljubisav Panić. Na zahtev srednje ekonomske škole da obave praksu u našem kolektivu mi smo pozitivno odgovorili. To tradicionalno radimo, svaka škola koja nam se javi sa takvim zahtevom mi to pozitivno rešavamo, jer smatramo da sva ta deca koja završavaju školu da će jednoga dana neko od njih doći i postati član našeg kolektiva i preuzeti odgovornosti glavne noseće funkcije u ovoj fabrici, i sigurno će da im ostane u nekoj dragoj uspomeni ti prvi utisci koje imaju ovakvom jednom velikom sistemu. Mi smo danas jednim filmom pokazali šta je to čime se petoletka bavi, čisto da ekonomisti imaju uvid u to šta je glavni proizvodni program. Međutim, posao ekonomista nije zanemarljiv u ovom sistemu, jer poslovima ekonomike, finansija, računovodstva, komercijalom se bave ekonomisti u ovoj fabrici i zauzimaju veoma značajna mesta u rukovođenju i u organizaciji posla u Prvoj petoletci. Katarina, kakvi su prvi utisci tokom posete Prve petoletke? Super je, sviđa nam se ovde i nadamo se da će nam biti lepo i u ovim pogonima gde idemo zajedno sa našom grupom. Da li si ti prvi put ovde? Da, prvi put sam ovde i super je. I šta očekuješ od četvorodnevne prakse? Pa očekujem da ćemo još bolje upoznati našu proizvodnju i da će ovako biti u našoj budućnosti i da ćemo se baviti ovakvim poslom. Prvi put sam ovde. I kakvi su utisci? Nije loše, fabrika je u jako dobrom stanju. Od danas počinjete praksu, pa šta očekuješ od tog praktičnog dela? Pa očekujem da upotpunim ono teorijsko znanje koje sam stekao u školi. Praktičnom nastavom završava se školska godina za ove srednjoškolce, a saradnja između Trsteničkog giganta i naših škola bit će nastavljena i u buduće. Prelazimo na nacionalne vesti.
Premijer Srbije Ivica Dačić je na konferenciji za novinare posle sastanka sa ministarkom za evropska pitanja Republike Irske, Lucindom Creighton, rekao da je klima veoma pozitivna, ali da nije vreme samo za podršku i pohvalu, već za konkretan potez, a to znači određivanje datuma i početak pregovora za članstvo u Evropskoj uniji. Pozdravljamo istorijski sporazum o normalizaciji koji je postignut u aprilu. Očigledno sada je neophodna implementacija. Premijer mi je dao najnovije informacije o napretku u tom procesu i mi cenimo njegovu posvećenost da se to uradi, kazala je Creighton. A Beograd i Priština su danas u podne razmenili oficire za vezu pošto je Dejan Pavićević stupio na dužnost u Kancelariju Evropske unije u Prištini, a Ljuljzim Peci u misiji Evropske unije u Beogradu. Time je zvanično izvršena razmena oficira za vezu što je jedan od rezultata pregovora Beograda i Prištine. Vlada Srbije će do četvrtka precizirati na kojim budžetskim stavkama i u kojim ministarstvima će ostvariti uštede kako bi se smanjio manjak u državnoj kasi. Vraćamo se lokalnim temama. U prisustvu velikog broja roditelja, đaka i profesora u bioskopskoj sali Doma kulture, tehnička škola je uručila diplome za najbolje učenike ove škole i proglasila đaka generacije. Razredne starešine završnih razreda 3. i 4. stepena uručile su diplome svojim maturantima za uspešno završeno školovanje. Također nagrade za najuspešnije učenike koji su svoju školu predstavljali na brojnim republičkim takmičenjima uručio je direktor Slaviša Punoševac. Odlukom školskog odbora i nastavničkog veća za đaka generacije proglašena je Jovana Cvetković, učenica 4.6. odeljenja ekonomski tehničar. U naletu tropskih temperatura, otvoreni bazeni sportskog centra Trstenik pravo su mesto za dobar provod i utočište od velikih vrućina. Kupališna sezona na trsteničkim bazenima uspešno je počela, što pokazuje sve veći broj kupača. Uslovi su maksimalni, što potvrđuju i odgovorni. Kao i svake godine, sportski centar i radnici sportskog centra se trude da na vreme krenemo sa kupališnom sezonom. I u ponedeljak je bazen zvanično otvoren, radno vreme od 10 do 19 časova. Što se vode i kvaliteta vode tiče, znate i sami da Trstenik ima jednu od najkvalitetnijih voda iz jednog prostog razloga, zato što imamo i najkvalitetniji uređaj za filtriranje vode, tako da naši građani i deca apsolutno mogu biti bezbrižni sa tog stanovišta i moram da kažem da imamo izuzetno dobru saradnju sa Javnim zavodom za zaštitu zdravlja iz Kruševca, gde se kontrola apsolutno nedeljno vrši i nikakvih problema što se toga tiče nemamo. Kada je bezbednost u pitanju, tu su spasioci. Da, u svakom slučaju, Trstenički bazen je poznat po tome da uvek ima maksimalni broj spasioca, a hvala Bogu i naši posetioci, sami kupači, se pridržavaju kućnog reda i nadam se iskreno da nikakvih problema apsolutno nećemo imati u toku ove sezone. Izgleda da su se najmlađi najviše obradovali bazenu. Pa dobro, jesu ovaj mladi, oni uvek, za njih ne predstavlja, da kažem, ni hladnoća, ni voda da je hladna, mada je voda i temperature voda stvarno izuzetno dobro za ove uslove, 22 stepena, i mislim da će Trstenički bazen tek biti pun, tek je drugi, da kažem, radni dan koji je sa ovakvom temperaturom, a čeka nas dugo toplo leto, što svi željno i čekujemo. Pravo mesto za druženje, plivanje, rekreaciju i sportove na vodi, Trstenički bazen privlači uglavnom najmlađe. Kakva je voda? Odlična. Jel dolazite svaki dan da se kupate? Da. Jel vam se sviđa ovde? Da. Tu su i drugari? Da. Jesu. Ima ih mnogo. Kako vam se sviđa? O, lepo je. Kakva je voda? Hladna. Hladna ili topla? Hladna. Hoćete dolaziti svaki dan? Pa vidjet ćemo, odlučit ćemo se. Hladna je voda još uvek, ali lepo je za sunčanje. Hoćete dolaziti svaki dan? Naravno. Tropske vrućine pred sam početak leta idu u prilog ljubiteljima vode, a lekari zbog visokih temperatura savjetuju oprez obolelima od visokog krvnog pritiska, srčanih bolesti i dijabetesa. Kardiovaskularni bolesnici su posebno ugroženi tokom leta, pa je neophodno da se pridržavaju propisane terapije od strane lekara i da imaju lakšu ishranu. Što se bazena tiče, preporučljivo je uživanje u prepodnevnim i poslepodnevnim satima.
Prelazimo na sport. Fudbaleri Trstenika plasirali su se u finale Kupa Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije nakon jučerašnje pobjede nad ekipom Radničkog i Svilajnca rezultatom 3:1. U najboljoj partiji ove polusezone trstenički fudbaleri lako i ubedljivo savladali su ekipu Radničkog iz Svilajnca rezultatom 3:1 u polufinalnoj utakmici Kupa regiona Istočne Srbije. Na taj način Trsteničani će u trećem pokušaju imati priliku da osvoje vredan trofej i ostvare plasman u prvo kolo Kupa Srbije. Još se gledaoci nisu smestili na svoje pozicije, a već je bilo 1:0. Strelac je bio Nikola Pecić, koji je iz slobodnog udarca iznenadio protivničkog golmana Mijajlovića. U nastavku prvog dela, dosta prilika za nadahnute Trsteničane. Ipak, Pecić, Milić, Rajković i Vukosaljević nisu bili precizni iz izglednih pozicija. I u drugom delu nastavili su domaći fudbaleri da pletu mrežu ispred gola gostiju. I konačno, u 67. minutu, nakon odličnog centrašuta Rajkovića, Milić glavom pogađa golmana gostiju, a odbijenu loptu Smiljković sprovodi u mrežu. Samo 6 minuta kasnije bilo je 3:0, nakon slaloma kroz protivničku odbranu Marko Radivojević pogodio je nebranjeni deo mreže gostujućeg golmana. U posljednjim trenucima igre gosti su preko Ćimovića uspeli samo da ublaže poraz. Trener Trsteničana Ivan Radivojević nakon naporne polusezone mogao je konačno da odahne zbog dobre igre i pobjede svojih izabranika. Po teškom vremenu danas momci su sasvim dobro istrčali utakmicu i kad se sve sklope kockice, onda rezultat i golovi ne izostanu nikad. Dosta šansi nakon lepih akcija i lepih proigravanja, još jednom su potvrdili da Trstenik ima kvaliteta i da osvoji ovaj kup Istočne Srbije. Mi smo i u ovim proteklim godinama igrali ta finala i pokušavali da ga ostane, valjda će da ova treća sreća da bar bude tako. Kažem, nema šta da izgubimo, idemo da igramo to finale i da pristupimo u utakmici kao i svakoj drugoj prvenstveno i da kažem da damo sve od sebe. Finalna utakmica kojom će Trsteničani okončati ovu sezonu igra se u subotu 22. juna od 17:30 na stadionu Bubanj u Nišu, a protivnik će biti pobednik polufinalnog susreta između Car Konstantina i Moravac Oriona iz Mrštana. U taboru Trsteničana uvereni su da će treće finale biti srećno i da će se u Trstenik vratiti kao pobednici. Ukoliko smo i negodovali zbog niskih temperatura i obilnih padavina, to vreme je iza nas. Period koji nam predstoji obeležit će veoma visoke, čak tropske temperature. Da čujemo opširniju vremensku prognozu od Vesne Rakovac. Današnji dan prio je ljubiteljima letnjeg vremena, a tropske vrućine nastavljaju se i sutra. Temperature u jutarnjem delu dana iznosit će od 12 do 21, a maksimalne dnevne od 32 do 35 stepeni. I narednih dana tropski talas sa temperaturama preko 35 stepeni. Pridržavajte se pravila i najtopliji deo dana provedite negde u hladovini i pijte što više tečnosti tokom dana. Prelazimo na servisne informacije. Planinarsko-smučarsko društvo Ljukten u petak 21. juna organizuje noćni uspon na Ljukten. Polazak iz Trstenika je u 20 sati, a povratak sa vrha prema Vrnjačkoj banji je u subotu u 7 sati. A iz elektrodistribucije je stiglo obaveštenje da će sutra bez struje biti meštani Veluća, koji se napajaju sa trafostanice broj 1 i to u vremenu od 8:30 do 14:30. Još jednom da čujemo najvažnije vesti dana. Opštinsko veće opštine Trstenik donelo značajne odluke. Prva petoletka proizvela najveći hidraulički cilindar do sada za belorusku železnicu. Budući ekonomisti na praksi u prvoj petoletki. Osmaci danas polagali završni ispit iz srpskog jezika. Uručena priznanja najboljim učenicima tehničke škole. Spas od tropske temperature veliki broj Trsteničana našao na nedavno otvorenom trsteničkom bazenu. Fudbaleri Trstenika plasirali se u finale Kupa Istočne Srbije. Narednih dana sunčano sa tropskim temperaturama. Pratili ste dnevnik televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.